Pratite vesti televizije 4S, moje ime je Bratislav Lajkić, a ovo su događaji koji su obeležili dan za nama. Na teritoriji Jablaničkog okruga još 8 lica obolelo od koronavirusa. Vanredna situacija na teritoriji grada Leskovca produžena na još 14 dana. Broj pacijenata u Leskovačkoj COVID bolnici se smanjuje. Prema posljednjim podacima od virusa COVID-19 na teritoriji Jablaničkog okruga obolelo je još 8 lica. U posljednja 24 sata stiglo je 139, od čega za grad Leskovac 116 rezultata iz laboratorije Vatreno oko, od kojih je 8 sa pozitivnim nalazom na COVID-19. 7 lica su sa teritorije grada Leskovca i 1 lice sa teritorije opštine Vlasotince. Struktura: 3 zaposlene lica, 2 nezaposlena, 1 penzioner i 2 korisnika ustanove za odrasle i starije Leskovac. Od početka epidemije ukupan broj obolelih na nivou Jablaničkog okruga je 1557, a po opštinama grad Leskovac 1239, Vlasotince 156, Bojnik 33, Lebane 79, Medveđa 44 i 6 lica sa teritorije opštine Crna Trava. Trenutno se čeka iz laboratorije Vatreno oko 63 rezultata sa teritorije Jablaničkog okruga za lica koja su uzorkovana u Zavodu za javno zdravlje Leskovac i u opštoj bolnici Leskovac u prethodnim danima. Vanredna situacija u gradu Leskovcu produžena na još 14 dana. Gradski štab za vanredne situacije grada Leskovca je na današnjoj sednici doneo odluku da se vanredna situacija na teritoriji grada produži za još 14 dana. U tom cilju usvojene su mere čijom primenom bi trebalo sprečiti širenje zarazne bolesti COVID-19 na teritoriji grada Leskovca za period od 10.8. do 24.8. ove godine, u skladu sa Zakonom o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti i Uredbom Vlade Republike Srbije o merama za sprečavanje i suzbijanje zarazne bolesti COVID-19. U obrazloženju ove odluke zamenik komandanta štaba za vanredne situacije grada Leskovca Vladimir Petković je naglasio da naredbe kojima se određuju preventivne mere protiv epidemije COVID-19 i dalje podrazumevaju zabranu okupljanja više od 5 ljudi ukoliko nije moguće obezbediti distancu od 2 metra, kao i da za jednim stolom u ugostiteljskom objektu ne mogu sedeti više od 2 lica, osim ako su u pitanju roditelji i maloletna deca ili lica koje žive u zajedničkom domaćinstvu. Nalaže se, dok traje opasnost od širenja zarazne bolesti COVID-19 za vreme boravka na javnim mestima u zatvorenom prostoru, građani su dužni da, zbog sprečavanja širenja zarazne bolesti COVID-19, obavezno nose zaštitne maske i održavaju međusobno rastojanje od najmanje 1,5 metar između dva lica koja ne borave u istom domaćinstvu, odnosno na svaka 4 m2 može biti prisutno jedno lice. Na javnim mestima, na otvorenom prostoru, ukoliko nije moguće održati rastojanje između dva lica od najmanje 1,5 metar, ispred prodavnica, apoteka, na autobuskim i drugim stavištima i slično, nošenje zaštitne maske je obavezno. U javnom, drumskom i železničkom prevozu putnika obavezno je nošenje zaštitnih maski. Roditelji maloletne dece ili dece sa posebnim potrebama, odnosno njihovi staratelji, dužni su da obezbede da deca nose zaštitnu masku u napred navedenim situacijama. Ovom prilikom upućena je molba svim građanima da poštuju fizičku distancu i sve mere zaštite od ove zarazne bolesti. Epidemiološka situacija u Leskovcu iz nepovoljne prelazi u nesigurnu. Kako je na sednici štaba za vanredne situacije kazala direktorka Leskovačkog zavoda za javno zdravlje doktorka Aleksandra Nikolić, za posmatrani period od 27.7. do 9.8. registrovan je pad broja novozaraženih lica od COVID-19 u odnosu na period od 13.7. do 26.7. za 140 slučajeva. Broj pacijenata na bolničkom lečenju se smanjuje, kao i broj pregleda u COVID ambulanti i broj testiranja.
testiranja. Ukupno od početka epidemije na teritoriji okruga potvrđeno je 1557 slučajeva COVID-19, od čega grad Leskovac 1239, opština Vlasotince 156, Lebane 79, Medveđa 44 lica, Bojnik 33 i Crna Trava 6 lica, dodala je doktorka Nikolić. Ona istakla da se od prijave epidemije od COVID-19 ustanovi za odrasle i starije dana 24. jula svakodnevno sprovode sve mere kao i pregled svih korisnika na simptome respiratorne infekcije koje ukazuju na COVID-19, lečenje pacijenata, nadzor nad svim zonama u karantinu, dezinfekcija i testiranje korisnika i zaposlenih prema indikacijama. Kontrolni brisevi iz crevne zone pokazali su da je kod 30 korisnika i 17 zaposlenih nalaz na koronavirus negativan. Za posmatrani period, i to od 27.7. do 9.8. se registruje pad broja novozaraženih lica od COVID-19 u odnosu na period od 13.7. do 26.7. za 140 slučajeva. Broj pacijenata na bolničkom lečenju se smanjuje, popunjenost kapaciteta u COVID bolnici se kretao od 79,45 do 42,73, a broj pregleda u COVID ambulanti se smanjuje za 61,38% i seroloških testiranja za 57,20% od prve nedelje avgusta u odnosu na prvu nedelju jula meseca. Za teritoriju grada Leskovca u posmatranom periodu ukupno je prijavljeno 6 smrtnih ishoda od COVID-19 u odnosu na period od 13.7. do 26.7. kada je prijavljeno 10 smrtnih ishoda. Od prijave epidemije COVID-19 u ustanovi za odrasle i starije dana 24. jula svakodnevno se sprovode sve protivepidemijske mere, i to pregled svih korisnika na simptome respiratorne infekcije koji ukazuju na COVID-19, lečenje pacijenata, nadzor nad svim zonama u karantinu, dezinfekcija i testiranje korisnika i zaposlenih prema indikacijama. Broj pacijenata u Leskovačkoj COVID bolnici se smanjuje. Na današnji dan se u COVID bolnici nalazi 77 pacijenata, istakao je direktor Leskovačke opšte bolnice dr. Nebojša Dimitrijević. On je podvukao da se u proteklom periodu od 160 broj pacijenata smanjio na 77. 31 lice još uvek je na kiseoniku, dok je noćas jedno lice preveženo za Niš. Služba za fizikalnu medicinu je trenutno prazna i danas će biti ispražnjena i služba bolesti zavisnosti, a ostaće pacijenti na odeljenju psihoze. U narednom periodu nećemo zatvarati COVID bolnicu, osoblje iz grade će biti u pripravnosti jer je situacija u gradu nesigurna. Direktor Dimitrijević je istakao da je u dogovoru sa ministarstvom otvoreno i COVID porodilište u cilju zaštite ostalih pacijenata i beba, kao i zaštite osoblja. On je dodao da je otvorena i hiruška sala za COVID pozitivne pacijente i napomenuo da se još uvek rade samo hitni slučajevi i operacije. Znači, ide lagani pad broja pacijenata od 150 i nešto koliko smo imali, sad smo došli na 77, 31 je još uvijek na kiseoniku, i noća se jedan pacijent prevezen za Niš. Problem da kažem da su najopterećenije zgrade, odnosno pošto paviljonski tip u COVID bolnici, to je zgrada gde je služba pneumofiziologije i služba za infektivne bolesti, služba za fizikalnu medicinu je trenutno prazna, i danas će biti ispražnjeno i bolesti zavisnosti. Ostaće pacijenti na odelenju za psihoze. Pošto sam svakog drugog dana u ministarstvom sastanku sa ministrom Lončarom u vezi sa svim direktorima COVID bolnica, znači tri put nedeljno smo tamo, imamo dogovor, pogotovo u onom periodu kada je prenapegnut bio sistem zdravstveni, gde smo se dogovarali maltene na dnevnom nivou gde će i kako ići pacijenti. Nam je bilo određeno da dolaze pacijenti iz Preševa i Bujanovca. I sami znate da je bilo toliko toga problema. Imali smo jednog pacijenta iz Preševa koji je posle 4 dana boravka u nas pet prebačen za Niš i još uvijek je u Nišu u bolnicu. Posle toga više nismo imali. Mi u narednom periodu nećemo zatvarati COVID bolnicu. Biće osoblje u pripravnosti, biće zgrada u pripravnosti, pošto je situacija, kako smo malo prerekli, kako je rekla direktorica zavoda, a još uvijek nesigurna, da smo svakodnevno u kontaktu i sa komandantom kriznog štaba i sa Zavodom za javno zdravlje i sa Domom zdravlja,
Tako da mislim da je posle ovih 5 meseci možemo reći da je, a ne da je to moje mišljenje, nego mišljenje komisije koja je došla iz Ministarstva zdravlja, jedna od bolje organizovanih bolnica, uključujući i, kad kažem bolnice, mislim na, za ceo Jablanički region, uključujući i zavod i naš dom zdravlja, tako da još uvijek dobro funkcionišemo. Pojedine osoblje ćemo odmoriti, imamo ljude koji su po 4-4,5 meseca već u COVID bolnici, to su lekari pre svega u službi za infektivne bolesti, infektolozi, specijalisti i pneumofiziolozi, jer prosto nemamo zamene za njih, za sve ostale lekare, oni su potpomognuti, svi lekari će biti u COVID bolnici i iskreno da vam kažem, na osnovu onoga, na osnovu svih ovih parametara koje vidim ovde i koje imamo i koje čujemo na sastancima, mi moramo očekivati da, možemo očekivati da se ova epidemija produži, da traje duže. Još uvijek niko neće da nam kaže, niti može, niti može da predvidi kada će se ovo prekinuti. COVID bolnica u Leskovcu pokrivena je dovoljnim brojem osoblja, rekao je dr. Dimitrijević i naglasio da zdravstveni radnici obavljaju svoje zadatke odgovorno bez obzira na umor koji je evidentan. Leskovački anesteziolozi na polju regionalne anestezije među najboljima u Srbiji. Služba anesteziologije Leskovačke opšte bolnice među prvim zdravstvenim ustanovama u Srbiji uvela je u svoj program rada takozvanu terapiju bola ili regionalnu anesteziju. Kako kaže načelnik ove službe dr. Slobodan Gavrilović, regionalna anestezija podrazumeva injekciju koja dovodi do utrnulosti većeg ili dubljeg dela tela, a pacijent je sve vreme budan, ali ne osjeća bol. Dr. Gavrilović dodaje da ova metoda smanjuje rizik od operacije i dovodi do bržeg i kvalitetnijeg oporavka bolesnika. Ova služba je intenzivirala i aktivnosti vezane za bezbolni porođaj, a kako podvlači dr. Slobodan Gavrilović, to je usluga koja postoji u Leskovačkoj opštoj bolnici dugi niz godina, ali se sada čine napori da ona bude dostupna svim trudnicama. Već dugi niz godina regionalna anestezija funkcioniše, sad smo dobili još jednu koleginicu sa završenom specijalizacijom iz Niša, doktoricu Pejčić, koja takođe jako ambiciozno ušla u sve projekte vezane za regionalnu anesteziju. Takođe smo intenzivirali i aktivnosti oko bezbolnog porođaja, to je usluga koja se u Leskovačkoj opštoj bolnici radi već duži niz godina, ali vrlo sporadično. Međutim, u poslednjih godinu dana smo intenzivirali sve aktivnosti na tom polju i probali smo da servis bezbolnog porođaja bude dostupan svim trudnicama, da praktično sistematizujemo naš rad, da uklopimo rad anestezijologa i ginekologa, tako da žena koja dođe za porođaj jedino treba da izrazi svoju želju za bezbolnim porođajem i dalje u dogovoru ginekologa i anestezijologa se sve to sprovodi. Jako bitna stvar, s obzirom da je to ozbiljan projekat i na nivou ministarstva, bezbolni porođaj i regionalne tehnike anestezije i obezboljavanja su nešto što je odavno standard u svetu i nešto što praktično mi pokušavamo da implementiramo naš svakodnevni rad. Služba anestezije Leskovačke opšte bolnice je veoma poznata i priznata na polju primene terapije bola i sarađuje sa eminentnim zdravstvenim ustanovama u zemlji i van njenih granica u implementaciji najnovijih metoda iz ove oblasti. Saopštenjem za javnost oglasila se Bolja Srbija. Odlukom izvršnog odbora na osnovu statuta stranke od 20. jula ove godine raspušten je gradski odbor Bolje Srbije u Leskovcu. Kako se navodi u saopštenju za javnost, razlog raspuštanja je mimoilaženje u komunikaciji daljeg delovanja Bolje Srbije u postizbornoj atmosferi između izvršnog odbora Bolje Srbije i gradskog odbora u Leskovcu. Kako se dalje navodi u ovom saopštenju, odlukom izvršnog odbora Bolje Srbije za poverenike ove stranke u Leskovcu
postavljeni su Suzana Mitrović, diplomirani pravnik i doskorašnji potpredsednik gradskog odbora u Leskovcu i član izvršnog odbora stranke, i Ljubiša Jovanović, penzioner, dosadašnji odbornik u prethodnom sazivu. U saopštenju za javnost se dalje naglašava da povereništvo u Leskovcu nastavlja dalju saradnju sa koalicionim partnerom Zdravom Srbijom, koju u Leskovcu predstavlja odbornik Dragan Savić, i dodaje se da je ova koalicija u Leskovcu osvojila 3876 glasova ili 4 odbornička mandata. Na kraju vesti još jednom da se podsjetimo događaja koji su obeležili današnji dan. Na teritoriji Jablaničkog okruga još 8 lica obolelo od koronavirusa. Vanredna situacija na teritoriji grada Leskovca produžena na još 14 dana. Broj pacijenata u Leskovačkoj COVID bolnici se smanjuje. Pratili ste vesti televizije 4S, hvala na pažnji i prijatno večer.